Suluda situacija na vojnoj vežbi. Ruski pilot je snimljen kako leti bez zaštite iznad glave. Rusko ministarstvo odbrane je pre nekoliko dana objavilo impresivne manevre i taktiku različitih borbenih aviona, a jedan pilot aviona Suhoj Su-57 je leteo bez štita napravljenog od pleksiglasa. Pilot je definitivno osjetio neverovatno snažan vetar i bolno niske temperature. Na avionu Su-57 zvaničnog naziva Suhoj Su-57, koji NATO naziva Felon, dugo se čekalo. Moguće je da je pilotu naređeno da upravlja avionom bez zaštite od pleksiglasa, kako bi se testirala situacija koja se ponekad dogodi, a to je da ove komponente budu uništene tokom leta. Su-57 je veliki borbeni avion sa dva motora, koji može nositi rakete vazduh-vazduh i vazduh-zemlja, što znači da može obavljati lovačko i bombarderske misije. Peta generacija borbenog aviona predstavlja kombinaciju brzine, nevidljivosti, naprednih oružja i senzora, predstavlja bitan element nove trke u naoružanju između istoka i zapada.